gospodine Đošću, evo 0-0, zaista teški uslov je bio i prekid, malo je zaiskrilo na početku, pa evo da čujemo komentar prvih 45 minuta. Pa vidite, mislim da su obe ekipe ušle onako malo otvorenije u utakmicu, generalno možda neočekivano, da jednostavno željeli su da postignemo gol i mi i oni, nismo u tom uspjeli, nije bilo neki posebno veliki šansi, sigurno da će nastavku možda i pobjednika od Luško se bolje snađe na ovakvom terenu i ko se prilagodi uslovima, mislim da će on biti uspješniji na kraju. Hvala vam. Samo društvo je i pomoćni trener domaće ekipe, gospodin Jovo Borković. Gospodine Borkoviću, evo, teški su uslovi za igru, pa da čujemo i komentar nakon prvog poluvremena. Pa zaista su, znači, teški uslovi, ekipe su, znači, dale svoj maksimum. Mislim da je veoma teško igrati po ovakvom terenu. Kako u nastavku? Pa ništa, vidit ćemo, znači, isto ćemo igrati, napadački, nema povlačenja, pa šta bude. Vašu ekipu zaista krasi i voljni moment. Pa, dobar je, pa slušajte, znači, samo riječ Sarajevo daje vam, znači, velike motive za igru. Hvala vam. Hvala vama. Evo, poštovani gledalci, ovo su bile prve reakcije pomoći trenera, radnika, odnosno Sarajeva.